Ne boj se, jer sam ja sa tobom. Ne plaši se, jer sam ja Bog tvoj. Ukrepit ću te i pomoći ću ti i podupreću te desnicom pravde svoje. Knjiga proroka Isaije, 41. glava, stih 10. Zato držite sve zapovesti koje vam ja danas zapovedam, da biste se ukrepili i nasledili zemlju u koju idete da je nasledite. Peta knjiga Mojsijeva, 11. glava, stih 8. On daje snagu umornome i nejakome umnožava snagu. Deca se more i sustaju, i mladići padaju, ali koji se nadaju Gospodu dobijaju novu snagu. Podižu se na krilima kao orlovi, trče i ne sustaju, hode i ne more se. Knjiga proroka Isaije, glava 40. Samo budi slobodan i hrabar da držiš i tvoriš sve po zakonu koji ti je zapovedio Mojsije, sluga moj. Ne odstupaj od njega ni na desno, ni na levo, da bi napredovao kuda god pođeš. Neka se ne rastavlja od usta tvojih knjiga ovog zakona, nego razmišljaj o njemu dan i noć, da držiš i tvoriš sve kako je u njemu napisano, jer ćeš tada biti srećan na putevima svojim i tada ćeš napredovati. Knjiga Isusa Navina, glava 1, stihovi 7 i 8. Sila je moja i pesma Gospod koji me izbavi. On je Bog moj i slaviću ga, Boga oca mojega i uzvišavaću ga. Druga knjiga Mojsijeva, glava 15, stih 2. Vodiš milošću svojom narod koji si iskupio. Vodiš krepošću svojom u stan svetosti svoje. Druga knjiga Mojsijeva, glava 15, stih 13. Jer ko je Bog osim Gospoda? I ko je stena osim Boga našega? Bog je krepost moja i sila moja i čini da mi je put bez mane. Druga knjiga Samuilova, glava 22, stihovi 32-33. Tražite Gospoda i silu njegovu. Tražite lice njegovo bez prestanka. Prva knjiga Dnevnika, 16, stih 11. U njega je mudrost i sila, u njega je savet i razum. Knjiga o Jovu, 13, stih 12. Gospode, grade moj, zaklone moj, koji se oboriti ne može, izbavitelju moj, Bože moj, kamena goro na kojoj se ne bojim zla, štite moj, rogu spasenje mojega, utočište moje. Psalam 18, stih 2. Jer me ti opasuješ snagom za boj, i koji ustaju na me, obaraš ih predamnom. Psalam 18, stih 39. Da su ti reči mojih usta ugodne i pomisao srca mojega pred tobom, Gospode, snago moja i izbavitelju moj. Psalam 19, stih 14. Gospod je videlo moje i spasenje moje. Koga da se bojim? Gospod je snaga života mojega. Koga da se strašim? Psalam 27, stih 1. Gospod je snaga moje i štit moj. U njega se pouzda srce moje i on mi pomože. Zato se veseli srce moje i pesmom svojom slavim ga. Gospod je krepost naroda svojega i odbrana koja spašava pomazanika njegova. Psalam 28, stihovi 7 i 8. Gospod će dati silu narodu svojemu.
Gospod će blagosloviti narod svoj mirom. Psalam 29, stih 11. Bog nam je utočište i sila, pomoćnik koji se u nevolji brzo nalazi. Psalam 48, stih 1. Ukrepite klonule ruke i kolena iznemogla, utvrdite. Recite onima kojima se srce uplašilo, ohrabrite se, ne bojte se, evo Boga našega. Osveta ide, plata Božija, sam ide i spašće nas. Knjiga proroka Isaije, glava 35, stihovi 3 i 4. A Bog svake blagodati, koji vas pozva u večnu svoju slavu u Hristu Isusu, neka vas On, pošto malo postradate, usavrši, utvrdi, ukrepi, utemelji. 1. Petrova poslanica 5, stih 10. Želim svako dobro i učvršćenje i silu u snagu u Gospodu Hristu.